जाग है शर्मसार। Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Govor o obećanog Mesija alejselam u Ludihana. 4. novembar 1905. godina, 11. dio. I dalje on kaže: i treba da razmislite u tome i zašto ljudi daju sadaka i pomažu siromašni, i svaka nacija ima takva obećaj. I prirodno je tako, kada čovjek ima neki problem, onda on želi da dadne nekomu sadaka. Neki kažu hajde da zakolite ovce, neki kažu dajte odjeće, i neki kažu ovo i ono dajte da bi taj nevolja bude otklonjena od vas. I ako ovo nevolja ne može da se otkloni kroz ovog čina, onda zašto čovjek bude nemiran? I zato 124.000 poslanika su složili u tome. Ja sam siguran, ovo nije samo vjerovanje kod muslimana. Ovo vjerovanje se nalazi kod Jevrija, Kršćana, kod Hindusa, i da je nesreća se može izbjeći, a ovo činjenica je potvrđena. I po mom mišljenju u svijetu ne postoji niko ko može da poriči za ovo činjenicu. Ali ova stvar sada je razjasnila da je Božje volja ponekad može da se vraća. Razlika između predskazanje i božanske volje je da se to ostane je toliko da predskazanje poslanik bude upućen prema predskazanjima, ali poslanik ne zna i kod njemu ostane tajna šta se tiče Božje volja. Ako taj Božja volja bude otkrina preko poslanik, onda to bi bio predskazanje. Ako predskazanje koja se odnosi na upozorenja mogu biti izbjegnuti, kao što je jasno iz ovo ajet, onda zašto je Allah tako rekao? Znači, običani Mesija alejselam kaže, ako predskazanje ne može da otkloni, i onda Božja volja isto ne može da se otkloni kroz sadaka, kroz milostinje i tako dalje. Ali ovo je potpuno pogrešno. Ovi predskazanje za kazne je vrlo jasno prema časni Kur'an da se može da se izvraći, ali otkloni, kao Allah kaže: wa in yaku sadiqin kan yusibkum ba'zul ladzi ya'idukum, surat Al-Mu'min ayat 29. I ako je istiniti, onda će vas sigurno pogoditi nešto od onog čime vam on prijeti. Znači ovdje ne kaže sve, nego kaže ba'zul ladzi, nešto od onog, neki dio od ovog predskazanja. Sam Bog svjedoči da su neka od predskazanje u časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem su također bili ispriječeni. Kako onda može da neko pravdate svoj prigovor protiv bilo kojeg on kaže od vas, kako može da
was prigovor protiv moje preskazanje bude validan. Ja sam siguran u tome, svi ovo ahle sunnat džamaat i ovi muslimani imaju taj saglasnost da Allah otkloni kazna kada ljudi se kaje, kada se plače. Jeste li ste zaboravili šta se dogodilo sa slučaju Yunus? I Allah otklonio kazna od njegove narod. I šta je bio razlog? Neka čitate knjige Dure Mansur i Biblija i tamo priča od Juna poslanik. Bila potvrđena ovo kazna, obećana kazna. Ali kada narod od Yunus a.s. kada oni su vidjeli neki znak za kazne, onda oni su kajali, činili su toba i krenuli su prema Boga i Allah ni oprostio i otklonio taj kazna. Hazrat Yunus a.s. on čekao za taj obećani vrijeme, za obećanog vrijeme. Hazrat Yunus a.s. čekao za kazne. Pitao od ljudi kako se dešava i pitao od jedan zemljeradnik kako je stanje Nenva, to je Nenva njegov grad. Oni su rekli svi je redu. I Yunus a.s. on njemu pogodilo ovo žalosno i on rekao lan arđija ila qaumi kazaban, nikada se neću vratiti svom narodu kao lažov. I ovo imate primjer. I ovo je potvrđeno svjedočenje od časni Kur'an. I ako vi optužite mene zbog moje neke preskazanje koji su imali neki uvjet, onda ovo je protiv bogobojaznost. I jedan bogobojazna osoba ne smije da nešto priča bez mišljenja i bude spreman za odbijanje. Zato priča od Yunusa zaista je bolna i žalosna. I do toliko mjere na kraju je on bio bačen u rijeku i završio u trbuh ribe. Tada je prihvaćeno njegov kajanje. Allah prihvatio njegov toba od Yunus a.s. I zašto Allah njega kaznio? I Božje lutnija zašto je pogodilo na njega? Pošto on nije mislio da Allah ima moć da otkloni ovi preskazanje vezane kazni. I onda zašto protiv mene u brzinu donosite sud? Jer odbijajući mene odbijanje kao svi poslanici. Zapamtite, Bog je Gafar, najviše prašta. Zašto onda ne bi oprostio onima koji su pokajaju i obrati njega? I ovakvi su ovi grešaka koja se nalazi kod naš narod. Jedan od primjera ove vrste pogrešnog razmišljenja koje je raširan u muslimanima je jedan taj pojem džihad.
ne verovatno je kao kako počinje disati vatru kad kažem da je džihad zabranjeno, a opet priznaju da su predanije ovi predanije sumnjivi su za krvožedni Mahdi. Pošto kod muslimana postoji takvi neki predskazanje gdje piše da Mahdi koja bi dođe, on će širiti svoje poruka sa mač, i običani Mesija alejhi selam kaže da dosta muslimani priznaju da takvi vrsti ovi hadisi stvari su lažni, nisu tačni. I rekao ovo Maulvi Muhammad Husein i Nazir Husein, oni svi su, oboji su smatraju takve tradicije kao nisu autentični. I onda zašto mene nazovite lažov? Ovo je istinski stvar da običani Mesija i Mahdi, on će ukinuti verski ratovi i on će dobiti pobjeda za islam kroz pero, kroz dova, kroz služenje. Žalosno da ovi ljudi nisu shvatili, nisu razumili taj stvar. Koliko ovi ljudi su krenuli prema ovo svjetski stvari, toliko nisu dali pažnja za religija. I kako može da oni imaju nada dok ne očisti sebe od prljavštine, od ovog svjetske stvari? Allah neće otkrijeti vrline Kur'an, pošto Allah sam kaže la yamassuhu illa al-mutahharun. Inače, za časni Kur'an Allah kaže koju niko neće dotaći osim očišćeni. Ovo govor još traje, inšallah, sljedeći put. Dalje. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. पे आया है बाबे रहमत को खटखटाने